U derbiju kola koji se igrao u Kotoru na bazenu Nikša Bućin u okviru 18. kola vaterpolo Jadranske lige, slavio je crnogorski šampion. Novljani su tim Mirka Vičevića, koji se plasirao u finale LEN Kupa, savladali rezultatom 9-6 i upisali nove bodove. Vaterpolisti Bud Vemtel na gostovanju Kopru ostvarili su ubjedljivu pobjedu 17-6. Izabranici Veselina Krivokapića savladali su tim svog bivšeg trenera Veselina Đuha, koji je također selektor slovenačke reprezentacije. Budvani su pitanje pobjednika riješili već nakon druge četvrtine, kada se na odmor otišlo rezultatom 8-3 za Budvu. U nastavku gosti su sa 6 golova napunili mrežu domaće ekipe, pa je samo bilo pitanje sa kojom će razlikom slaviti naš tim. Koper je u trećoj četvrtini upisao 2 pogotka. U posljednjoj dionici igrači Bud Vemtel lagano su priveli meč kraju i sa 3-1 postavili konačnih 17-6. Aktuelni šampion Evrope je teže nego što se i očekivalo, došao je do pobjede u gostima nad ekipom Jadrana iz Splita. Splićani su većim dijelom meča vodili, 2 puta su imali po 2 gola prednosti pri rezultatu 4-2 i 7-5, međutim tim Ranka Perovića, koji je nastupio bez svojih najiskusnijih igrača, kapitena Milića, Štajmeca i Kiša, uspio je da se vrati u igru i minut 30 sekundi prije kraja, poveo sa 8-7, što je bio i krajnji rezultat utakmice.